Pozdrav svima, moje ime je Rade Stanojević, a vi pratite ekskluzivne vesti. Viši sud u Beogradu donio je presudu kojom je Zoran Marjanović proglašen krivim za ubistvo supruge i pevačice Jelene Marjanović. Marjanović je osuđen na 40 godina zatvora, međutim on neće odmah biti sproveden u centralni zatvor, kao što je bila prvobitna informacija, već će ga odeljenje za potrage privesti prvo u pritvor. Podsjetimo, Jelena Marjanović ubijena je 2. aprila 2016. godine na nasipu u Borči. Sve je počelo kada je tog 2. aprila Zoran Marjanović prijavio da je njegova supruga Jelena nestala. On je tada rekao da su on i čerkica polako hodali za Jelenom na nasipu pored Dunava u Borči, dok je ona trčala ispred njih. S obzirom na to da je ta staza duga nekoliko kilometara, govorio je da je Jelena odmakla od njih daleko i da je brzo nestala iz vidokruga. Zoran Marjanović je prebačen u centralni zatvor, a Marjanović će u centralnom zatvoru biti sve dok presuda ne postane pravosnažna.